Posle dve godine skromnih proslava zbog pandemije, predškolska ustanova Radost prošlog petka je, kao nekad, u hotelu Cepter proslavila 42. rođendan. Vrtić u najboljim godinama i ovog puta je imao čime da se pohvali, pre svega boljim uslovima boravka i rada i proširenim kapacitetima ostvarenim uz podršku lokalne samouprave. Dan vrtića bio je i prilika za najavu projekata planiranih za narednu godinu. Upravo ovih dana završen je projekat i sada se radi na dobijanju građevinske dozvole za proširenje objekta Princeza Katarina u Novom Selu. U planu nam je proširenje objekta Kolibri za još dve sobe, zatim u saradnji sa osnovnom školom Popinski Borci objekat Piskavac. Tu ćemo dobiti zaseban prostor, jednu celinu i iskoristit ćemo da u tom proširenju otvorimo još jednu jaslinu grupu, tako da će i Piskavac dobiti jaslice. U objektu Radost planiramo proširenje predškolske grupe, kako bismo dobili dodatan prostor za decu na poludnevnom programu koji su sada trenutno u sali, da i ta deca dobiju adekvatan prostor kakav se zaslužuju. Gosti proslave Dana vrtića bili su predstavnici lokalne samouprave, javnih preduzeća i ustanova, vrtića iz Raške i Trstenika i penzioneri predškolske ustanove Radost, kojima su kolege zahvalne na tome što su doprineli da vrnjački vrtići budu ono što su danas. Ništa manju zahvalnost vama, dragi roditelji, jer bez vas organizacija ovakve manifestacije nikad ne bi bila moguća. U narednom periodu vi ćete tek biti naši ključni partneri i saradnici u vaspitno-obrazovnom radu. Računamo na vas. Rođendansku priredbu pod nazivom Deci za milion godina pripremili su polaznici vrtića sa svojim vaspitačima. Učestvovao je i hor vaspitačica Radost. Gosti proslave od vrtića su dobili poklon, monografiju objavljenu povodom 4 decenije postojanja predškolske ustanove Radost. Vrničanima koji su između dva rođendana svaku u svom domenu pomagali ovdašnjim vrtićima dodeljene su zahvalnice. Ove godine dobitnici su opština Vrnjačka Banja, direktor opštinske stambene agencije Branislav Bežanović, firma Dva brata Gočanin, Filip Vujašanin, Milutin Predolac i grupa Bulit. I za 42. rođendan predškolske ustanove Radost želje su ostale iste, da uvek bude ovako vesela i da ima mnogo dece.